Nacionalna valuta prema zajedničkoj valuti eurozone vredi 0,5% manje nego pre mesec dana i 0,5% manje nego godinu dana ranije. Najniža vrednost dinara prema evru ove godine bila je 29. januara, 123,57 dinara, a najviša je bila 1. oktobra, 119,71 dinar. Od početka godine Narodna banka je na međubankarskom deviznom tržištu prodala 140 miliona evra i kupila 940 miliona evra kako bi sprečila prekomerne dnevne oscilacije kursa. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 30. novembar. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u AIK banci 117,60, dok je najpovoljnija za prodaju evra bila Poštanska štedionica 120,03 dinara za evro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je Erste banka 126,67, dok je najpovoljnija za kupovinu bila banka Poštanska štedionica 122,15 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 120,88, dok se prodavao za 121,61 dinar. Za američki dolar najviše dinara nudila je NLB banka 112,48, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u Vojvođanskoj banci 108,81. Najmanje dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u NLB banci 116,60, dok je najviše dinara uzimala OTP banka 120,27. Za švajcarski franak najviše dinara danas je nudila NLB banka 109,08, dok je Vojvođanska banka bila najnepovoljnija 105,52 dinara za franak. Pri kupovini švajcarca najmanje dinara trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 112,53, dok je banka Intesa za 4 dinara i 11 para bila skuplja 116,64 dinara za franak.